Pre svega da kažem da naša škola veliku pažnju posvećuje ne samo nastavnim aktivnostima, već i uključivanju i učešću učenika i profesora u razne projekte, poput projekta Erasmus Plus i druge, učešću učenika u manifestacijama, smotrama, takmičenjima, sajmovima i sl. Od ove godine naša škola je uključena u program Dostignuća mladih u okviru kojeg je i organizovano ovo regionalno takmičenje. Što se tiče uključivanja u program Dostignuća mladih, za početak će tri profesora naše škole pohađati trodnevnu obuku koja je pod istim nazivom Dostignuća mladih, koja će biti realizovana u Beogradu početkom oktobra meseca. I to će biti neka priprema za takmičenje učeničkih kompanija koja će se održati na proleću. Što se tiče takmičenja Poslovni izazov, koji je održan 25. septembra, to je regionalno takmičenje u kojem su učestvovali 115 učenika i učestvovalo iz 30 škola sa teritorije jugoistočne Srbije. Našu školu su predstavljala 4 učenika, moram da ih spomenem: Teodora Vidanović, Sara Tošić, Katarina Ivanov i Luka Pešić. I moram da kažem da, bez obzira što njihov tim nije osvojio ni jedno od prva tri mesta, moram da ih pohvalim da su zaista bili na visini zadatka, odgovorni, predani, kreativni, inovativni, i zaista sam zadovoljna, mislim, njihovim učešćem u takmičenju. S obzirom da je jedan tim činilo po 4-5 učenika iz raznih škola, smatram da ovakav vid takmičenja može da doprinese socijalizaciji, toleranciji, uvažavanju tuđih ideja, mišljenja, stavova, prosto poštovanju drugih, kao i razvoju zajedništva i zdravog takmičarskog duha.